kako smo pričali da smo mi profesionalci. I šta god da se desi, mi nastavljamo da sviramo. Ovdje se učim. Ovdje najsad. 3, 2, 1. Stop. Mi smo na polju. Kiša još uvek nije počela. Kiša još uvek traje. 3, 2, 1 i A, B, C, D, A, minori. A, B, C, D,